Ovo je Mojanska rijeka prije ulaska u cijevi. Ovo je akumulacija vode odakle se rijeka trpa u cijevi. Sjećaš se kad su ti govorili da izgradnja malih hidroelektrana ne škodi prirodi i da sa njom dolaze putevi, prosperitet i da dobijamo zelenu energiju. E pa sada vidi, ovuda treba uzvodno i nizvodno da pliva riba. A ako i uspije u toj akrobaciji, evo kuda treba dalje da se kreće. Ovako se ubija rijeka. Obećali su i savremene asfaltirane puteve. Evo kako to izgleda u stvarnosti. Oni su zapravo probili put do svojih miliona. Insistirajmo na istini i opštem dobru.